Poštovani gledoci, pratite vesti Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević. Nekoliko dana pred početak školske godine u svim grupama predškolske ustanove Biseri sve je spremno za doček mališana. I u grupi u Pejovcu sa radošću dočekuju novu generaciju predškolac. U naselju Trstenik 2 od 2006. godine pri osnovnoj školi Sveti Sava radi odeljenje vrtića za predškolce. Ovo odeljenje formirano je zahvaljujući mesnoj zajednici Trstenik 2 koja je uložila finansijska sredstva, vaspitačima, ali i roditeljima koji su svojim radom doprineli da prostorije u ovom odeljenju budu na zavidnom nivou. Prilikom otpremanja ove prostorije, vaspitači koji su radili ovdje imali su cilj da opremaju sredstvima za rad u skladu sa uzrastom. Tako da ova prostorija je potpuno opremljena svim sredstvima za rad. Znači sve razvojne oblasti kod dece su pokrivene sredstvima za rad. Mi za fizičke aktivnosti ili fizički razvoj, kako se sad to zove, imamo kompletno od strunjača za decu, palica za rad, za jačanje mišića i jačanje tela, sve do svih mogućih i badmintone i tenis lopte, tenis rekete. Znači sve kompletno imamo za decu. Koliko je značajno to što se ovaj vrtić, ovo odeljenje nalazi u sklopu škole? Ja mislim da je vrlo značajno s obzirom da je tu škola i da deca se nekako osjećaju ovdje mnogo važnijom, jer su oni u školi, ovo je za njih već da su u školi, kao nulti razred. U stvari pripreme predškolske grupe se klasifikuju kao nulti razred. Deca koja pohađaju ovaj vrtić ovdje su do 12 sati, je li tako? Da li postoji potreba da to vrijeme bude produženo? Pa ja mislim da Pejovac kao da ima potrebu da bude i produženo radno vreme, ali o tome odlučuje osnivač, tako da u dogovoru sa osnivačem mislim da može taj problem da se reši. Koji je to problem koji za sada ne dozvoljava da vrtić radi do 4 sata? Pa verovatno treba da ima prijava roditelja, molba osnivaču da se taj problem reši i trebalo bi ovdje da bude uz našu prostoriju sanitarni čvor, deo za opremanje hrane i tako. Ovo odeljenje vrtića u Pejovcu pohađaju prevashodno predškolci, ali postoji mogućnost upisa mališana uzrasta od 5 godina. Sa njima radi vaspitač Dragan Savović. U subotu 29. avgusta u parku osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji će po 11. put biti održana sajamsko-turistička manifestacija Dani povrća Stopanja 2015. Sajam počinje u 8 časova, a svečano otvaranje manifestacije zakazano je za 10 sati. Organizatori manifestacije su Opština Trstenik, Zadružni savez Srbije, Mesna zajednica Stopanja i agencija Top Events iz Beograda. Još jedan važan i lep događaj očekuje vas već 2. septembra u Jasikovici. Bogat kulturno-zabavni program Pozdrav letu u dvorištu Žike Nikolića, Žike Šarenice i ovogodišnja je preporuka. Pozdrav letu. Zabavno veče koje se već više godina organizuje u dvorištu Žike Nikolića poznatije kao Žika Šarenica. Jasikovica, utorak 2. septembar 2015. godine u 17 časova. U bogatom i raznovrsnom programu nastupit će orkestar Branimira Đokića, estradne zvezde Snežana Babić-Sneki, Snežana Savić, Ljuba Lukić, Ivana Kostić, Mega Mix Band, glumci iz serije Selo gori, a baba se češlja, kulturno-umetničko društvo Tradicija i gosti iznenađenja. Zabavno veče pod nazivom Pozdrav letu u Jasikovici otvorit će predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. Jasikovica, 2. septembar u 17 časova. Dođite na nezaboravno druženje i dobru zabavu. Mladi muzičari sa Fakulteta muzičke umetnosti i učenici Srednje muzičke škole iz Kraljeva u saradnji sa Narodnim univerzitetom Trstenik u četvrtak 27. avgusta u 20 časova organizuju humanitarni koncert klasične muzike za pomoć malom Jovanu, starom 10 meseci, koji boluje od teške očne bolesti.
Koncert će biti održan u likovnom salonu Doma kulture, a organizatori pozivaju sve humane ljude da doniraju novac za ovog mališana, kome je pomoć neophodna, da bi mogao da vidi svet oko sebe. Kulturno-umetničko društvo Prva petoletka narednih dana nastupit će na Međunarodnom festivalu folklora, koji se od 27. avgusta do 2. septembra održava u Izmiru u Turskoj. Mladi članovi Kulturno-umetničkog društva Prva petoletka, njih 32, predvođeni Zoranom Živkovićem i Darkom Smiljkovićem, turskoj publici narednih dana predstavit će se najpopularnijim igrama iz Srbije. Odlazimo na internacionalni festival folklora u Izmiru, s tim što mi idemo dan ranije, pre festivala, bit ćemo jedan dan u Saram Sakliju i onda produžavamo ostalih 5 dana smo u Izmiru na festivalu folklora. S obzirom da si neko ko dugo godina je u Prvoj petoletci vodi sve ove članove na turneje, je li ovo prvi vaš odlazak u Tursku i na ovaj internacionalni festival? Na ovaj internacionalni festival jeste prvi put, ali nije prvi odlazak, ovo je treći odlazak u Tursku. Bili smo ranije u Kušadasiju, bili smo u Istanbulu i ovo je sad Izmir, treći put u Tursku. Šta je ono što će Kulturno-umetničko društvo Prva petoletka prikazati na ovom festivalu? Kako ste se pripremili? Pa mi smo, kažem, dobro pripremljeni jer evo i ove godine znate da slavimo 70 godina KUD-a, tako da svi ovi igrači su uigrani. Poveli smo i jedno 7-8 mlađih igrača da im ovo bude prva turneja, da malo osete i da vide kako će njihova generacija sutradan da nastupa na tim festivalima. Mi smo spremni, vidjet ćemo kako će da se sve to završi i nadam se uspešno. Koristit ćete gostovanja i da se možda malo tamo okupate u moru, s obzirom da je to prava prilika za svu ovu decu. Pa eto, spojili smo i lepo i korisno da budemo i na festivalu, pošto je Izmir jedna od najvećih luka u Turskoj, posle Istanbula, tako da bit ćemo i u Izmiru, bit ćemo u Saram Sakliju, sve je to na moru. Provećemo se i malo i u kupanju i malo na festivalu, tako da to je sve sastavni deo. Na festivalu će, pored trsteničkog društva, nastupati još folklorna društva iz Poljske, Makedonije, Rumunije, Turske, Španije. A svoje utiske ovo društvo sa nama podelit će po povratku iz Turske naredne nedelje. U hotelu Solaris Resort u Vrnjačkoj Banji u subotu 29. avgusta u 20 časova biće održana promocija romana pod nazivom Čuvaj me, naše spisateljice Vesne Dedić. Ovo je šesti Vesnin roman, a drugi po redu, u kome se jedan deo radnje događa baš u Solarisu. U organizaciji motokluba Stari jahači na Trsteničkom aerodromu u periodu od 28. do 30. avgusta biće održan peti po redu motoskup i ove godine očekuje se veliki broj gostiju iz zemlje i inostranstva, ali i bogat zabavno-muzički program. Na programu su bajkerske igre, defile motorima kroz grad, kao i rock koncerti lokalnih bendova i bendova iz okruženja. Fudbaleri Trstenika golom Milorada Savića savladali su ekipu Tabane iz Jagodine rezultatom 1:0 na svom terenu u drugom kolu Srpske lige Istok. Trsteničani posle ovog kola imaju 3 boda i nalaze se u sredini tabele. Na debiju pred svojom publikom u novom prvenstvu Srpske lige Istok, fudbaleri Trstenika došli su do veoma važnih bodova protiv uvek vrlo neugodne ekipe Tabane iz Jagodine. Trsteničani su se na taj način iskupili za startni poraz u Pirotu, a do prvih bodova došli su zahvaljujući velikoj borbenosti i snalažljivosti štopera Milorada Stavića, strelca jedinog gola. U prvom poluvremenu igralo se uglavnom između dva šesnaesterca, bez pravih prilika za gol, tako da su golman i Azdejković i Stamenković bili pravi posmatrači. Domaćin je prvu pravu priliku pretvorio u gol koji se ispostavilo i odlučujući. Slobodan udarac u 30. minutu sa desne strane dobro je izveo Goran Perčević, a štoper Milorad Savić u svom stilu u buketu igrača obe ekipe glavom je poslao loptu u mrežu iza nemoćnog golmana Stamenkovića. 2 minuta kasnije gosti su mogli do pogotka. Životić je bio u lepoj prilici, ali je šutirao pravu Lazara Zdejkovića, a u 45. minutu pokušaj mladog Nemanje Majdevca i odlična intervencija golmana gostiju Stamenkovića.
i u nastavku utakmice ravnopravna igra oba rivala, a odbrane su bile na visini zadatka. Iako su gosti pokušavali da poravnaju rezultat, bedem pred golom Azdejkovića bio je neprobojan. Milan Milić, Milorad Savić i Nemanja Ljubisavljević odlično su obavili povereni zadatak. Na ovaj način izabranici Srđana Gašića povratili su poljuljano samopouzdanje nakon startnog poraza u Pirotu od Radničkog i sada se nalaze u sredini tabele. Naredna dva vikenda Trsteničani će imati dva jako teška gostovanja i iskušenja u Nišu kod Car Konstantina i Knjaževcu kod Timočanina, gde će nastojati da odigraju što bolje i kvalitetnije kako bi upisali još koji bod, koji će mnogo značiti u daljim neizvesnim srpskoligaškim borbama za bodove. Da čujemo sada kakve vremenske prilike možemo očekivati sutra i narednih dana. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, na jugu Banata povremeno i jak, minimalna temperatura od 13 do 19, maksimalna dnevna od 30 do 34 stepena. Narednih dana sunčano i tropski toplo, maksimalna temperatura bit će uglavnom od 32 do 36 stepeni, u ponedeljak ponegde i do 37. U ponedeljak će u Košavskom području duvati umeren do jak jugoistočni vetar. Evo i ostalih informacija. Iz preduzeća Tehnika u Velikoj Drenovi obaveštavaju korisnike da se sakupljanje smeća predviđenog za 26. i 27. avgust u naseljenim mestima Velika Drenova, Selište, Stragari, Milutovac, Mala Drenova, Medveđa i Bogdanje odlaže za sledeću nedelju. Planinarsko-smučarsko društvo Ljukten u subotu 29. avgusta organizuje izlet na planinu Stolovi. Polazak je u 7 časova, a u cenu od 600 dinara uračunat je prevoz i ručak. Prijeve se primaju do četvrtka 27. avgusta u vremenu od 19 do 20 časova u Planinarskom klubu. Poštovani gledoci, pratili ste vesti televizije Trstenik. Hvala na pažnji i prijatno.